Ponovo smo u danu uživo. Ruski šef diplomatije Sergej Lavrov završava dvodnevnu posjetu Srbiji. Posle sinoćnjeg susreta sa predsjednikom Srbije, Lavrov je danas razgovarao i sa premijerkom, kao i sa svojim srpskim kolegom. O temama razgovora ne zna se previše, a ruski šef diplomatije ponovio je da zemlje ne smeju da se stavljaju pred lažni izbor da li su ili sa Zapadom ili sa Rusijom. Sa tim su se saglasili i njegovi sagovornici, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručuje da Beograd neće menjati svoju politiku prema Rusiji bez obzira na eventualne pritiske, da joj neće uvoditi sankcije i da neće menjati svoju poziciju vojne neutralnosti. O porukama koje su se čule, o mogućim reakcijama iz Brisela, razgovaram sa Srđanom Perišićem, profesorom međunarodnih odnosa. Dobroveče i hvala što ste s nama. Dobroveče. Čini se da je manje detalja o ovom dvodnevnom susretu, odnosno dvodnevnoj posjeti šefa ruske diplomatije Beogradu, nego što je to uobičajeno. Da li se i vama tako čini? Pa, težište je možda bilo više na označavanju tog jubileja srpsko-ruski odnosa u modernoj istoriji, modernoj srpskoj i modernoj ruskoj istoriji. 180 godina je jedan lep jubilej, jel tako? Mada ti odnosi datiraju još praktično u tom modernom periodu od prvog srpskog ustanka, bukvalno od 1804. godine, kada Karađorđe šalje prvu srpsku diplomatsku misiju je bila 1804. i gde je bila? Opet u Rusiju, u Petrograd, u Sankt Peterburg, kada on i praktično studenti uče na fakultetima da je prva diplomatska aktivnost Srbije u toj misiji iz 1804. godine kod ruskog cara, tadašnjeg Aleksandra I. Dakle, ti jubileja ima dosta, ne samo 1838. nego eto i 1804. Dakle, početci diplomatije i razvoja spoljne politike Srbije su uvek nekako vezani za Rusiju. Pa 1807. prvi ruski diplomata je došao 1807. Dakle, 31 godinu pre ovog jubileja, da tako kažeš toga, pre 1838. Konstantin Rodofitnikin je bio prvi diplomata koji je došao u oslobođeni Beograd u tog vremena prvog srpskog ustanka. Dakle, spoljna politika Srbije se počela razvijati i diplomatska jednostavno istorija, tako da kažemo, počela se razvijati u odnosima prema Rusiji. Tako da je to taj jubilej praktično razvoja naše spoljne politike, razvoja diplomatskih odnosa, možda je bio u težište i današnjih i jučerašnjih razgovora naših diplomata i naših predsednika sa Sergejom Lavrovim. Naravno, i aktuelne teme. E sad, to su te aktuelne teme. Ono što me interesuje, kako se vama čini to što svaki put posle kontakata sa čelnicima ruske države, ti susreti su prilično česti, barem na svakih 6 meseci imamo neku vrstu, da li parlamentarne misije, da li Lavrov, da li predsednik Vučić je bio kod Putina u decembru prošle godine. Svaki put srpska strana ponavlja privrženost ideji vojne neutralnosti i ponavlja da neće uvesti sankcije Rusiji. Da li je to nešto što se mora svaki put ponoviti? Da, to je zanimljivo pitanje i mi to svi primetimo da Srbija to uvijek ponavlja, odnosno srpski predstavnici, srpski političari koji su, jel tako, u razgovorima. Pa, izgleda da naše političare, odnosno i predsjednika Srbije i predsjednicu vlade i ministra spoljnje poslova Srbije u razgovoru sa zapadnim predstavnicima sa zapada koji dolaze, oni uvek isto postavljaju ta pitanja. Da li će Srbija zauzeti istu poziciju kao što i zapad zauzima, kao Brisel, kao Vašington? Ta pitanja postavlja zapad Srbije, a Srbija odgovara Rusiji da neće. Dakle, da je sve to povezano. Tako da možda na prvi pogled izgleda to čudno što i predsjednik Srbije i vlada non stop ponavljaju. Međutim, ponavlja se i zapad. Dakle, i Brisel, i Evropska unija, i Vašington, i drugi igrači, recimo London, ta ista pitanja postavljaju Srbiji. Srbija jednostavno
je zauzela takvu politiku da, bez obzira što je proklamovala ulazak u Evropsku uniju, ipak neće odustajati i od saradnje sa Rusijom i neće sprovoditi zapadnu politiku prema Rusiji. Zašto? To je samo možda zanimljivo pitanje, jer je to u koliziji sa tim interesom da se uđe u Evropsku uniju. Mislim da se čeka ovde šta će biti na relaciji Nemačka-Moskva, dakle Nemačka-Rusija, kakva će nova vlada, kakve će novi stavove zauzeti nova vlada u Berlinu i šta će, druga stvar, šta će biti sa Evropskom unijom. I u tom čekanju da se reše problemi u Evropskoj uniji, Srbija je čvrsto, jasno stoji, nadajući se da će ona i posle tih rešenja problema, jer Evropska unija je pred velikom transformacijom i nema ulaska. I ta 2025. je daleko, možda je ona pređe i u 2030. i neku. Tako da, mislim da je ovo dobra stvar što se razvijaju i nastavljaju takvi odnosi sa Rusijom, imajući u vidu da upravo taj drugi pol naše orijentacije, to je Brisel i Evropska unija, se nalaze pred velikim transformacijama i šta će od toga izaći, kako će to se završiti, to mi ovde u Beogradu ne možemo da znamo. Zato se držimo, jel tako, i treba da se držimo Moskve. U ovom momentu, u ovih godina, interesi Beograda, interesi Moskve su kompatibilni, poklapaju se. I zato su i česti susreti. Ali isto tako se može reći da su kompatibilni interesi, na primjer, Brisela i Beograda, u regionu barem. Pa, znate šta, to je možda na prvi pogled. Interesi Brisela su iskazani s ovom njihovom strategijom. Sada oni idu pre svega da ove zemlje Zapadnog Balkana, kako ga definišu tim pojmom, da ih nekako objedine. Međutim, i tu se traži korak da Srbija napravi korak od Rusije, dakle, da bi se objedinila u okviru tog Zapadnog Balkana. Da je to Zapadni Balkan pogrešan naziv, Srbija nije na Zapadu Balkana, ona je centralna balkanska država, ali dobro, takav je termin, odnosno pojam se koristi. Dakle, zemlje Zapadnog Balkana, tu su Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Pa cijela bivša Jugoslavija, osim Slovenije i Hrvatske, plus Albanija. Da, to je zanimljivo. I plus Kosovo. Da, i plus Kosovo. Tu sad, naravno, ima nejasnoća što se tiče u Evropske unije. Ona je malo se tu povukla zbog pritiska Španije. Ali, kako, da li je šesta država Zapadnog Balkana? A tretira se kao teritorija. Da, da li je država ili teritorija, da. Dakle, i tu Evropska unija nastoji, prema što se ona transformiše, da ovde sačuva svoje geopolitičke pozicije objedinjavanjem zemalja Zapadnog Balkana, gde će ona imati neku kopču, neku vezu sa Evropskom unijom, sa Briselom, ali isto tako da te zemlje budu na određenoj distanci prema Rusiji. Da li to odgovara Srbiju? A apropo ovih dobrih odnosa i kompatibilnih odnosa sa Rusijom, ne odgovara. Tako da je sve to još uvijek nedefinisano. I zbog toga interes Beograda, interes Srbije jeste da nastavi dalju saradnju sa Rusijom i sa njenim interesima, da se naši interesi tu, jer je to velika zemlja, mi moramo da gledamo kako naše interese u sklopu njihovih interesa da realizujemo. Dakle, to je jedno. I zašto? Pa evo, ponavljam još jedan put. Dakle, Evropska unija je pred velikom transformacijom. Ona neće izgledati za par godina ovako kako sad izgleda. Mislite spoljna ili unutrašnja? I unutrašnja i spoljna njena dimenzija. Dakle, Angela Merkel i mnogi nemački ministri su najavljivali one nekolike brzine Evropske unije, gde će se praktično jezgro Evropske unije, već oni ga i nazivaju nemačkom rečju, Kern Europa, gde će ono obuhvatati samo one osnivače Evropske ekonomske zajednice iz 57. godine. Dakle, pa će biti neki drugi krug
oko tog jezgra. To jezgro će biti možda organizovano na osnovama federalizma neko, dakle federacija, a onda ide drugi krug gde će ove ostale sadašnje članice Evropske unije biti. I pa onda treći krug, treći neki prsten, i sve to treba vremena da se organizuje. E sad kad kažete vremena, i malo pre ste spominjali da je možda interes Beograda da sačeka, što se tiče harmonizacije svoje spoljne politike sa Evropskom unijom, da sačeka razvoj odnosa između Moskve i Berlina. Da li vidite da Beograd ima kapacitet da kvalitetno manipuliše sa ta dva vremenska horizonta? S jedne strane da čeka, a s druge strane motivisan strategijom Evropske komisije da ubrzano radi na harmonizaciji. Ne samo spoljne politike, nego uopšte približavanje Evropskoj uniji. Pa, hteli ne hteli, Beogradu se to nameće. To vreme, to taktiziranje sa vremenom i sa politikom. Evropska unija sa svojom onom najavljenim perspektivom, kako se to zvalo nedavno, je li tako, perspektiva učlanjenja zemalja Zapadnog Balkana, u stvari ni jednom rečju nije navela šta nju čeka u narednom periodu. Dakle, ona pred time, pred tom činjenicom, ne govori nikome ništa, jer i oni sami ne znaju, ali očekuju da upravo posle formiranja vlade u Berlinu, da se krene u razgovore u kom pravcu će Evropska unija da ide. Oni to nisu, dakle, ni mogli da nama ovde bilo kome saopštine u Evropi, u kom će pravcu se razvijati Evropska unija, kako će se ona transformisati, šta će od nje biti u narednom periodu. Dakle, Beogradu ne ostaje ništa drugo nego da čeka, da kako će ta unutrašnja transformacija da se desi, nadajući se da će se ta unutrašnja transformacija preneti i na promenu odnosa Brisela prema Moskvi. Znači, da li to čekanje može da prođe bez posledica? Hoću da vas pitam sledeće. Naprimjer, Lavrov je danas u Beogradu rekao da u Evropi vlada nezdrava situacija, pa sad elaborirao je da je to zbog pokušaja nekih članova Evropske unije i NATO da ojačaju konfrontaciju i dalje gurajući NATO na istok i tako dalje. Pa spomenuo je primjer Crne Gore, da se nešto radi protiv mišljenja stanovništva, pa slično i u Makedoniji i Bosni i Hercegovini. E sad, to definisanje, odnosno to ocenu o nezdravoj situaciji u Evropi, šef ruske diplomatije govara u Beogradu. I to 4 dana pre nego što u isti taj Beograd treba da dođe predsjednik Evropske komisije. Da li takav signal koji pretpostavljam da je upućen zapadnim partnerima Moskve, a ne nama, da li nama otežava put evrointegracije? Ne. Ne. Mi preterano mislimo da ako imamo nekakve prisnije, ne samo interesne, kontakte sa Moskvom, nego i prisnije, da će to nekome na zapadu sada da će neko nama sada ovde da dođe i da nas kritikuje. Juče smo videli vrlo prisne odnose u Ljubljani između Slovenije i Rusije, članice Evropske unije, da, oni su bez veoma, ikakvih reakcija. Oni su veoma imaju dobre odnose, neguju te slavenske veze, što je zanimljivo, Slovenija i Rusija. Slovenci su sve ruske groblja gde su ruski vojnici iz Prvog svjetskog rata stradali i gde su bili u logorima i tako dalje, oni su ih obnovili. Dakle, gde su ruski zarobljenici koji su bili zarobljeni strane Austro-Ugarske, a prostoru današnje Slovenije. Dakle, oni neguju te fine odnose i niko Sloveniji ne zamjera zbog toga. Međutim, ovde ne zamjera ni Srbiji, ali Srbiji se jasno stavlja do znanja da ona u tom narednom periodu transformacije Evropske unije ne bi trebala da uđe u neke saveze sa Rusijom, čvršće saveze. To se Zapad boji. Toga se on plaši. Zbog toga organizuje zemlje Zapadnog Balkana. Te zemlje Zapadnog Balkana neće biti članica Evropske unije. One su samo kopča veza, imaju određenu konekciju, da tako kažem, gde će biti udaljene od Moskve. Kako će se to dalje ići? Predsjednik Srbije je na sva, da tako kažem, ustavno najavljivao tu carinsku uniju Zapadnog Balkana preprošle godine, ali tako. Međutim,
I on je svestan da, Unija Zapadnog Balkana u stvari podrazumeva prekidanje ekonomski, dosadašnji ekonomski odnosa sa zona slobodne trgovine, je li tako? Ako vi imate ovde Uniju, ne možete istovremeno kao posebna članica, kao članica te Unije, da imate posebne neke specifične veze sa Rusijom. Dakle, sve to pitanja koja će se u narednom periodu postavljati na dnevni red i mislim da trebamo da pazimo, da vidimo šta će se desiti sa Evropskom unijom, da u kom će se pravcu ona kretati, njena transformacija, šta će se dešavati i mislim da je ova politika čekanja i taktiziranja i oslanjanja na Rusiju u svim ovim segmentima veoma dobra. Rusiji, vi ste malo pre pomenuli da je Sergej Lavrov govori o jednoj antiruskoj histeriji u Evropi i da je upravo to o tome govori u Beogradu. Da, Zapad govori da Rusija ovde stvara na Balkanu remeti, jel tako, mir i bezbednost. Međutim, to uopšte nije tačno. I on je dobro to juče rekao i danas napomenuo. Rusiji ne odgovara destabilizacija Balkana, bilo kom segmentu. Zašto? Pa Rusi nastoje da kroz Balkan konačno puste svoj gasovod. A ako je destabilizacija Balkana, nema tog gasovoda. Dakle, kome odgovara destabilizacija balkanskih zemalja ili ovog zapadnog Balkana? Dakle, ne odgovara Rusima. Rusi žele konačno da ovde prođe njihov gas. Oni imaju jasne interese tu. Ekonomske, energetske, geopolitičke dakle, interese. Interes balkanskih zemalja koje nemaju gas. I takođe da prođe taj ruski najjeftiniji trenutno gas u Evropi. Cela Evropa ima taj gas. Jedino mi na Balkanu nemamo taj gas ili ga imamo u malim količinama iz vremena Sovjetskog saveza. Sad nabrali ste razne aspekte ruskih interesa. Ovde niste spomenuli vojne. Ono što je dosta dugo u prošlosti stavljalo znak pitanja na eventualno vojni aspekt je bio i čuveni Rusko-Srpski humanitarni centar u Nišu, odnosno ruska tražnja da osoblje tog centra ima diplomatski status. Čini se da je ovo prvi susret koji je prošao bez jedne informacije ili komentara o tome. Pazite, Sergej Lavrov je dobro poredio, kaže, traži se od nas da objašnjamo značenje humanitarnog centra u Nišu i otvorena su vrata svima koji žele da vide šta se tamo dešava, a poznato je šta se dešava. A za to vreme su zatvorena su vrata Bond Steel američke zvanično baze KFOR-a, je li tako? U stvari američka baza na Kosovu i to je najveća baza američka u svijetu. Nalazi se, dakle, to je baza Bond Steel. Vrata te baze su zatvorena. To je jasno vojna baza i Rusi jasno stavljaju do znanja, priznajući Srbiju u njenom potpunom teritorijalnom integritetu, da je ona na teritoriji Srbije. I on je tu možda lepo napravio to upoređenje. Za to vreme, dakle, taj rusko-srpski humanitarni centar se bavi tim vanrednim situacijama. Zašto je Rusima stalo da se taj centar razvija? Rusi žele da pokažu svetu, žele pokažu Evropi da oni nastupaju, upravo preko tog humanitarnog centra u Nišu, nastupaju humanitarno. Dakle, bave se takvim pitanjima i oni stvarno ne žele nikakve špijunske centre da stvare, nikakve vojne objekte. A zbog čega im je stalo da im Beograd obezbedi diplomatski status? Zašto to ne uradi preko Ruske ambasade u Beogradu? Da li je to pokazivanje moći, mogućnosti? Pa, Beograd je 2012. godine jasno to obećao. Tada je, dakle, to je bilo 2012. i Narodna skupština Republike Srbije je taj sporazum o formiranju tog Srpsko-ruskog centra u nekoj tački, pet, ja mislim, stavila, dakle, zakonskom nivou je
piše u toj skupštinskoj odluci, koja ima snagu zakona, da će u jednoj od tih tačaka te odluke, da će, da je potvrđen taj međunarodni sporazum, da će radnici tog humanitarnog centra imati određene privilegije u Srbiji u smislu, kako se to prevodi, diplomatski određeni status, imunitet. Dakle, Rusi vjerovatno nas i Beograd posjećaju na tu tačku zakona potvrde tog sporazuma Narodnoj skupštini i očekuju da se to ispuni. Evo, 2018. a to je bilo krajem 2012. godine. Dakle, mi smo sami to mi smo sami to prihvatili i skupštinskom odlukom potvrdili. A Rusima, samo da završim ovo malo pre, Rusima, pošto su nam interesi tako kompatibilni i mi smo izašli Rusima njihovom interesu, a i naši otvoreni ovdje interesi, jer oni rade neke stvari, možda su to trebali Amerikanci da rade, što oni rade u Nišu. Dakle, oni deminiraju prostor Srbije, od Kopaonika celo taj prostor, deminiraju bombe koje su padale 99. godine. To su možda trebali Amerikanci i Englezi koji su nas bombardovali 99. da rade, a ne rade. Dakle, nisu nikad se ni ponudili da oni imaju nekakvu takvu operaciju ili akciju u Srbiji na čišćenju Srbije od te municije. A to Rusi rade. Dakle, nama je u interesu da se očisti Srbija od toga. A interes Rusije je da pokaže evropskim zemljama da ona izvan svojih granica ne nastupa agresivno, da ne nastupa neprijateljski, već upravo humanitarno i na rešavanju. Oni su ponosni na svoj, na primjer, oni su jedina država u Evropi, koliko znam, koja ima to ministarstvo za vanredne situacije. I oni su ga do perfekcije razvili i oni su žele s time da se hvali jednostavno i da se pokažu drugim zemljama. Dakle, nema prostora. Zapad ne može da pritiska Srbiju da je humanitarni centar u Nišu vojnog ili obaveštajnog karaktera. Vojni ili obaveštajni ili informacioni karakter ima baza Bonstil. To je najveća, tamo nema klasični vojni jedinica u bazi Bonstil. Ima ih naravno vojni, ali te jedinice su tamo, dakle, nešto skromnog sastava. Baza Bonstil je najveći obaveštajni centar posle Nemačke, dakle, Amerikanci u Nemačkoj imaju takve centre i lokacije, najveći obaveštajni centar u svetu. A oni mogu da prate i ovaj naš razgovor da nas ne gledaju sad preko televizije, mogu da nas prate koliko imaju jake, dakle, tehnološke rešenja u toj bazi. Dakle, prate celokupnu situaciju, dakle, od Crnog mora do Sredozemnog. I sve znaju što se dešava. To je baza Bonstil. A Rusi u tom humanitarnom centru, a Rusima se spočitava da to hoće u humanitarnom, u tom centru Nišu, što je potpuna neistina. Profesor Perišiću, hvala vam na vremenu koje ste odvojili za naše gledalce. Analizirali smo dvodnevnu posjetu šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova Beogradu. Ostanite uz Dan uživo.